Danas je u hramu Svetog oca Nikolaja u Šidu služena sveta liturgija kojom je obeležen praznik Svetog Sisoja Čudotvorca. Ovaj svetitelj smatra se zaštitnikom dece i brzim pomoćnikom u svakoj tuzi i nevolji. Sveti Sisoje još za života se proslavio kao iscelitelj i čudotvorac, pa su mnogi dolazili kod njega po lek i savet. Danas mi pravoslavni hrišćani proslavljamo velikog ugodnika Božijeg i velikog podvižnika svetoga prepodobnoga Sisoja Velikoga, čudotvorca, čoveka koji je živeo u prvim vekovima hrišćanstva, ujedno i učenik je svetog Antonija Velikoga, jednog od osnivača monaštva, opšte žiteljskog monaštva, monaštva u manastirima. Sveti Sisoje Veliki je dobio veliku blagodat zbog svog truda i svojih molitava Bogu. Boga je obdario velikom blagodaću da čini i čuda i čudotvorstva i da pomaže svima onima koji mu se obraćaju sa verom i sa ljubavlju. On je u našem narodu poznat kao zaštitnik dece i porodica. Mnoge majke, mnoge porodice se zavetuju na ovaj dan i mi smo evo ovom prilikom sveštenstvo arhijerejskog namesništva Šidskog na čelu sa arhijerejskim namesnikom protom Radomirom Mišićem i svim sveštenicima danas ovde u našem sabornom hramu prenosa moštiju svetog oca Nikolaja u Šidu odslužili svetu liturgiju, okupili se oko svetog putira tela i krvi Hristove, pomolili se Bogu za sav naš narod, blagočestivi, za zdravlje i sve one koje ste videli danas, koji su prineli kolače i molitve za zdravlje svetom čudotvorcu i velikom zastupniku pred Bogom svetom Sisoju. Mislim da je akcenat i u stvari mnogo puta je o tome i naš blaženo počivši patrijarh Pavle govorio da jedino što isceljuje i što pomaže svakom čoveku to je molitva i to je Hristos. Misija crkve i ono što crkva kao zajednica, kao živo bogočovečansko telo može da da, podari svom narodu, to je u stvari telo Hristovo. Mi smo danas u stvari zbog toga i služili svetu liturgiju i pomolili se Bogu da eto i u ovim teškim vremenima za naš narod prepunim iskušenja, mada nije ni ranije to bilo mnogo manje, Gospod podari svima nama i našim porodicama i deci ono što je na spasenju. Svetu liturgiju u hramu svetog oca Nikolaja služilo je danas više sveštenika i đakona. Nekoliko šidskih porodica prinelo je slavske kolače i koljivo u čast svetog Sisoja Velikog, a za zdravlje i napredak svoje dece i porodica.